ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وبعد، قال رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قال. Zahvaljujemo se Allahu dželle šanu i na početku i na kraju. Alhamdulillahi rabbil alamin. Najljepšom zahvalom kakva toliko i pripada samo Allahu, neka uzviše. Salavat i selam upućujemo Rasulullahu Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, njegovoj časnoj porodci Ahlul Bejtu, svim njegovim ashabima i svim onima koji ga slijedi do sudnjega dana. Molim Allaha dželle šanu, svi zajedno i naši potomci budemo na toj stazi, tom putu. Ta staza je džennetska staza, taj put vodi u džennet. U prevodu proučenih ajeta kaže Allah dželle šanuhu pozivajući: o vjernici, Allaha se bojite pravom bogobojaznošću i ne umirite drugačije osim kao muslimani. I kaže Allaha: bojite Allaha se bojite i budite sa onima koji su iskreni. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: zaista se djela cijene prema nijetima i zaista će svakom čovjeku pripasti ono što je zanijetio. Istinu rekao Allah i njegov poslanik, alejhi salatu ve selam. A zatim, poštovani ženate muslimana, poštovana braća po islamu, mi smo još uvijek na samom početku našeg djelovanja. Ovo je tek treća džuma i hutba u ovom našem džematu. U prvoj sam govorio o programu djelovanja ovog džemata. Prošli petak u drugoj hutbi sam govorio o ihlasu, odnosno iskrenosti nijeta, kao jednoj od najbitnijih stvari Allahove dželešanu vjeri. Danas ću Allahovom voljom, njegovim izvonom govoriti o jednoj od najgorih stvari koju čovjek može počiniti ili koja mu se može desiti, a koja je prisutna, nažalost, svuda oko nas. A to je nepravda ili zulum. Sve ono što je ružno, Allahu dželešanu je mrsko. I Allah dželešanu se od nepravde zaštitio, tako reći, kada poručuje stedu billah: inna Allahe la yadhlimu mithqala dharra. Zaista Allah ne čini nepravdu koliko je jedan atom. Mithqala dharra. U ovom ajetu spominje se riječ dhar. I prevodi se u mushafima kao trunka. Međutim, ta riječ zera je u stvari atom. Trunka je vidljiva, a atom nije vidljiv. Muslimani su znali za atom još prije 1400 i više godina preko ovog ajeta. I Allah dželešanu spominje atom vezujući ga za čistoću svoju od nepravde. Inna Allahe la yadhlimu mithqala dharra. Allah ne čini nepravdu koliko je atom nikome. Vela yadhlimu rabbuke ahada. Tvoj gospodar nikome nepravdu ne čini. Nepravda se naziva i zulum. Zašto zulum? Ta riječ je poznata u našem jeziku, i u srpskom jeziku, i u hrvatskom jeziku, i tako dalje. Zato što je zulum u stvari tama, zulum je tmina. Pa kada se nekome učini nepravda, ili kad ti neko učini nepravdu, čovjek se nađe u jednoj tami, jednoj tmini. Sudnji dan će biti zulum, tama ili tmina na sudnjem danu. U jednom velikom hadisi kuciju koji je pun izvanrednih poruka, na osnovu kojeg je ulema pisala knjige, koji se prenosi od Ebu Zera, radijallahu anhu, a bilježi ga ima Muslim u svome sahihu, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručuje i prenosi od svog gospodara da je rekao: ja ibadi, o robovi moji, inni haramtu zulme ala nefsi, ja sam samome sebi zabranio zulum. وَجَعَلْتُهُ بَيْنَكُمْ حَرَّمًا, i među vama sam ga učinio zabranjenim.
Fela tazalemu, pa nemojte jedni drugima činiti nepravde. Znači, na početku tog velikog hadisa s ogromnim porukama i poukama, počinje sa fela tazalemu, nemojte činiti nepravde jedni drugima. Ovdje se kada nemojte činiti nepravde. A čovjek i sam sebi može učiniti. Allah Dželešanu kaže, fela tazlimu fihine enfusekum, nemojte u svijetim mjesecima sebi nepravdu činiti. To je kada čovjek čini haram, kada čini grijeh, kada narušava Allahovo Dželešanu pravo, čini zulum sebi. Jer će snositi sam posljedice toga što je uradio. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem šalje svog velikog ashaba Muaza ibn Džebela radijallahu anhu prilikom kao daju kao misionara kao ambasadora islama u Jemen. I kaže mu, doći ćeš narodu od ehlu kitaba, znači oni imaju neko znanje, nisu mušici. Pa prvo što ćeš ih pozvati jeste šehade da posvjedoče la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Pa kada nekoga ovo nam govori pozivate islamu, prvo da posvjedoči la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. To je osnov, to je temelj, to je baza islama. Ako ti se kaže ume da zovu, obavijesti da im je Allah Đelešanu propisao 5 namaza u toku dana i noći. Pazite, braću, 5 namaza u toku dana i noći. Ne bajrame samo, ne džumu samo, nego 5 namaza u toku dana i noći. Pa ako ti se u tome odazovu, obavijesti da im je Allah Dželešanu propisao zekat koji se uzima njihovih bogatih i prosljeđuje se njihovim siromašnim. I pazi se da im ne uzmeš od najboljeg imetka, kaže Rasulullah a.s. A zatim mu kaže čuvene riječi, vrtaku davete mazlum, i pazi se dove mazluma, boj se dove onoga kome je učinjena nepravda. Fa innehu lejse, bejneha o bejne Allah hijab, između nje. Jednostavno te dove Allaha nema hijaba, nema pregrade, nema prepreke. Ona ide direktno Allahu Dželešanu. Dova onoga kome učinjena nepravda se ne odbija. Pa ako budeš nekada mazlum, ako ti se učini nepravda, a teško je biti i mazlum, a još teže je zalim, ako čovjek mora birat, bolje biti mazlum, trpit nepravdu nego biti zalim onaj koji čini nepravdu, a jedno i drugo je teško. Ako ti neko učini nepravdu, upućuj ta dovu, jer ti se dova ne odbija. Zulum je učinjen, tama, mrak, ta ti Allah dovu ne odbija. Ne moraš ekstra protiv onoga ako ti je učinio nepravdu, ali ti nije ne zabranio. Ali bolje uputi za nešto što ti treba, jer ti dova neće biti odbijena. Allah Dželešanu pušta čafira godinama i decenijama i daje mu priliku da izađe iz svog kufra i stane na stazu islama. Pušta munafika u njegovom munafikluku godinama i daje mu šansu da postane iskren. Pušta mušrika u njegovom obožavanju drugih mimo Allaha godinama i daje mu priliku da počne obožavati Allaha Dželešanu. Ali braćo, zulumčaru ne pušta puno. Onaj ko učini zulum, ko učini nepravdu, brzo mu se vraća. Brzo mu se vraća. Može ga Allah Dželešanu pustiti i godine da prođu, može se to desiti. Kao što je pustio faraona godinama, na kraju ga potopio. Kao što je pustio Ebu Džehla koji je bio faraon novog umeta, najgori neprijatelj Rasulullah alejhi salatu vesselam Ebu Džehlu. Pustio ga Allah Dželešanu godinama. 15 godina je činio zlo i zulum Rasulullahu alaihi salatu wasalam. A zatim je bio uništen na bedru. Ovo da znaš, ako ti neko učini nepravdu, pa žarko želiš, takva je čovjekova duša, da mu se to vrati, a vidiš, ne vraća mu se, prolaze i mjeseci i godine. Allah Dželešanu je sabur, strpljiv je i ne žuri sa kaznom. Na nepravdu se može isto odgovoriti, može se oprostiti. Rasulullah alejhi salatu ve selam nije se svetio radi sebe kad mu čini nepravdu ili zulum, nego samo kad bi se Allahove granice gazile. Zbog toga da ne nestane Allahove vjere, pa ako bi se počinilo nešto od harama, tada bi se ljutio. Ali zbog sebe nije. Međutim, čovjek može uzvratiti na nepravdu istom mjerom, može je prešutiti, može o njoj glasno govoriti. Inače, Allah Dželešanu ne voli da se o zlu glasno govori. I kuranski ajet kaže: Inna Allaha la yuhibbul jahra min al-qawli bis-su. Allah ne voli da se o zlu glasno govori, illa men zulim, osim onaj kom je učinio nepravda. On može o toj nepravdi da priča, jer su rane duboke, teške, bole
I Allah mu je dao mogućnost da može glasno pričati o toj nepravdi, to mu nije zabranjeno. Međutim, ima jedno jako lijepo predanje u kojem Lukman mudri, znači kao mi koji učije Kur'an, a vjerujem da ćemo svi učiti Kur'an jednog dana koja danas naučimo, sura Lukman, gdje Lukman, jedan veliki mudrac, savjetuje svog sina: o sinko, pazi na četvoro, dvoje, nemoj nikada zaboraviti, jer ti je stalno na umu, a dvoje odmah zaboravi. Ono dvoje što ne smiješ nikada zaboraviti je Allah Đelešanuhu. Nemoj ga nikada zaboraviti. Stalno budi u zikru. Braćo mi, zbog toga klanjamo pet vakat namaza. Jer insan, u prevodu zaboravko, nesjejen sa arapskom jeziku je zaboraviti. El insan, onaj koji zaboravlja. Da je Allah pustio od džume do džume, od bajrama do bajrama, nikoga se ne bi sjećao. Zato imamo pet vakata dnevno da nam Allah stalno bude na umu. Da budemo insani, da od ljudskog bića postane insan, pravi čovjek. Drugo, nemoj zaboraviti nikada smrt. Najpametniji su oni, ne koji su doktorirali, koji su magistrirali, završili velike fakultete. Najpametniji su, kaže oni, Rasulullah alejhiselatu vesselam kaže, koji se stalno sjećaju smrti. Ellezine yadkurun el-meute kathira, koji se mnogo sjećaju smrti. A dvije stvari kojima zaboravimo. Dobro djelo kad ga učiniš, zaboravi ga odmah. Da se ne bi njime hvalisao, da se ne bi njime isticao, odmah ga zaboravi. Raduj se njemu na sudnjem danu, da dunjalku ga zaboravi. Koliko, braćo, ima stvari koje smo loši učinili? Pa ne kaže, e tad i tad si možda to i to uradio. Ja to uradio! Ja kaže ti, subhanallah, iznenadim se šta će tek biti na sudnjem danu od onog što smo zaboravili. Ali isto tako ne kaže, tad si to i to radio, dobro je to bilo, lijepo, ja to radio, kaže, jest, ja zaboravio. E onda će na sudnjem danu isto tako biti izazvano, pa ćemo se obradovati. Pamtite, dobro djelo je teže sačuvati, da se njime ne hvališeš, ne ističeš, nego ga uraditi. Puno ga je lakše uraditi, a puno ga teže sačuvati. Zato kaže mudri Lukman, odmah ga zaboravi. I zaboravi, kaže, nepravdu koju ti je neko nanio. Nije to lako, teško je. Ali uzdigni se i zaboravi tu nepravdu, ako možeš. Zašto govorimo o nepravdu? Zato što je njen sljedeći korak, braćo, smutnja, fesad, nered, fitna. Čuli ste za ove riječi? Smutnja. Vidite kako u našem jeziku taj izraz, blizak izraz u zulum, tama, smutnja, kad je nešto mutljivo, smutljivo. Sad se ni najmudriji ne snalazi. Ovo je vrijeme koje najavio Rasulullah alejhi salatu vesselam, da se ni najmudriji neće snalaziti. Jer će dobar čovjek postati loš, tako će ga predstavljati. Oni koji su loši sebe će se predstavljati u najljepšem svjetlu. Očita nepravda i zulum će biti predstavljena kao nešto dobro. Ni najmudriji se ne snalazi. Bojim se da je to vrijeme došlo. To je smutnja. Zašto u našim džematima po Evropi, u Bosni, u Sandžaku, u Americi, svugdje u svijetu je smutnja? Zato što ima puno zuluma. A zulum nastaje kada nema bogobojaznosti. Kada nema iskrene vjere i bogobojaznosti, dolazi do zuluma. I kada neadekvatni ljudi zauzimaju funkcije koji nisu dostojni. Tada nastaje zulum i to proizvodi smutnju. I zato imamo smutnju svim našim džamatima, ne samo džamatima širom svijeta. A smutnja je gora od ubijanja, kaže Allah Dželešanu. Jer kad te neko ubije, ubijstvo se može desiti jednom. A smutnja 100 puta ubija. Zato Allah Dželešanu kaže, fitnetu ešedu minel katru. Smutnja je žešća od ubijanja. Na drugom mjestu, el fitnetu ekberu minel katru. Smutnja je veća od ubijanja. Zbog toga nam zulum, zbog toga nam, znači, zulum ne treba. Sve ovo sam kazao da bih pozvao i apelovao da ovom našem među, da ovom našem centru, ovom našem džematu ne bude smutnje, ne bude zuluma, ne bude nepravde. Da imate pravo, i prvi ću biti, znači, da se pobunim protiv nepravde bilo kome. Pazite, braćo moja, prije nego što je Rasulullah alejhi salatu vesselam postao Allahov poslanik. Znači, još u Meki mušici koji su obožavali razne druge bogove, ne Allaha Đelešanu, napravili su savez da pomažu mazlume. Znači, kome god bude učinjena nepravda, da ga pomognu na bilo koji način. Zašto mi kao muslimani ne možemo kazati mi ćemo napraviti savez da pomognemo onoga ako mišlja nepravda bilo gdje u ovom gradu, ne samo u ovom gradu? Ova hudba je u tom smjeru. Ja ću, znači, dati sve od sebe da ovdje, u ovom mešhedu, u ovom džematu, u ovom centru
ne bude zulma i smutnje, naravno, s pomoć svih ostali. I koliko god možemo spriječiti na drugim mjestima. Kad su mogli mušici, zašto mi ne možemo kao muslimani to uraditi? I na kraju preporučujem vam dovu koja se tiče zulma. Ali nemojte, braćo, molim vas, kad vam preporučujem dovu, da tuđe na jedno oho izađe na drugo. Prošlu dovu koju sam spomenuo, koja je jedna od najbitnijih dova koju izrekao Muhammed a.s. Ashabi ga pitaju kako da se sačuvamo od rijaluka, to je najgora stvar. Kako da se sačuvamo, ja Rasulallah. On im kaže dovu. Ja vjerujem da 90% od vas uz dužno poštovanje ne zna tu dovu. Samo mi je jedan čovjek prišao i pitao me gdje mogu naći tu dovu. Hoćeš li mi zapisati tu dovu? Samo jedan. Nemojte da se ove dove, ovi dragulje, ovi bisari, ovi smaragdi, da se bacaju tek tako. Da ne uđu, na drugo da izađu. Ovo su jako bitne stvari, brać. Zato dolazimo na džumu. Da budemo bolji, da budemo Allahu draži. Ne zato da bi nam prošlo 20 minuta opisali smo bili na džumi. Šta nam to vrijedi? Dova koju uči Rasulullah alaihi salatu wa salam vezana za ovu temu. Allahumme, gospodaru, inni a'udhu bike en azneme el uzneme. Gospodaru, sačuvaj me da činim zulum, a i sačuvaj me od toga da se meni čini zulum. Sačuvaj me od toga da budem zalim, zulumčar, a sačuvaj me od toga da budem mazlum, da trpim nečiji zulum. Sam rekao, ružno je, teško je biti i zalim i mazlum. Bolje pretrpiti zulum nego biti zulumčar, jer se zulumčaru vrati kad tad, ili na dunjaluku, ili na ahiretu, ali nas Allah sačuva i od jednog i od drugog. Amin, ja rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Još jednom ponavljam, ovo je tek naša treća hutba, treća džuma, da vas Allah dželešanu nagradi, vidim neke koji su već postali ovdje redovne džematlije. Treba će nam i međusobnog druženja i međusobnog upoznavanja. Mi smo zaista zanijetili i riješili još i prije, a u ovom centru sad posebno kad nam je Allah dao priliku, da napravimo zaista jedno mjesto gdje će se duhovno blago kupiti. Kao što su govorili prije učenjaci, eno kaže u džamiji, se dijeli ostavština, dijeli se miras Rasulullah alaihi salatu wasalam, nakon što je preselio na ahiret, pa su potrčali ljudi. Tamo kaže, vidjeli učenjake, ljude koji predaju, uče Kur'an, pa kaže, tamo je to, pa kaže, to je miras, to je ostavština Allahovih poslanika. Nisu oni ostavljali dolare, eure, dinare, dirheme, zlatnike, srebrnjake. Oni su ostavljali to, to je islam. I pokušat ćemo ovdje da bude to, naravno, još jednom ponavljam, ne može se, nažalost, bez tog njegovog visočanstva eura, kojeg su mnogi uzeli za glavnog gospodara, iako govore Allah, Allah, ne može se i treba će pomoć svih vas. Treba će, znači, kogod želi da ovo opstane, da se ovdje duhovno napaja, treba će pomoć s te strane, ali će nam svakako islam biti ono što je pravoshodno i ono što je osnovno i glavno za jedna džemat koju što je Allah ostavi. Ako Bog da, s tim u vezi sutra, inšala, sa jacije namaza, nakon jacije, započinjemo sa našim poročnim druženjima, našim predavanjima, koja će uglavnom biti subotom. Sa jacije namaza, ovo dok se vrijeme ne pomjeri, znači jedna od dvije hefte, onda ćemo na akšan to premisliti, inšala, bit ćete blagovremeno obavješteni. Znači, poročno familijarno druženje, znači sa ženama, sestrama, majkama, bujrum, djecom, ako ih nemate gdje ostaviti, dobro bilo da imate, ali ako nemate, bujrum s djecom. I želimo, znači, od sutra započeti i tu žensku sekciju, znači, prepustiti ženama da se one organizuju u žensku sekciju. Svaki ozbiljan džemat, mi još mogu ozbiljan džemat, ima svoju žensku sekciju. Znači, sutra će, nek se žene okupe, nek se upoznaju, dobit će, znači, instrukciju.